Bosansko-hercegovački paraolimpijski tim zvanično je ispraćen na paraolimpijske igre u Rio. Ukupno 14 sportista predstavljat će Bosnu i Hercegovinu, od toga je 12 reprezentativaca u sjedećoj odbojci i dvoje takmičara u atletici. Reprezentacija Bosne i Hercegovine će u Riju braniti zlato u sjedećoj odbojci, dok će Đevat Pandžić i Đenita Klico nastupiti u bacanju kugle. Odbojkaši turnir otvaraju utakmicom protiv Ukrajine 10. septembra, dva dana kasnije protivnik selekcije Irana, a 14. septembra će odmjeriti snage sa Kinom. Đenita Klico izlazi na borilište 10. septembra, a Pandžić 6 dana kasnije. Paraolimpijada počinje 7. septembra, a BH delegacija na put kreće 4. Zastavu Bosne i Hercegovine na ceremoniji otvaranja nosiće atletičarka Đenita Klico. Na premijer ligaškim terenima je ovog vikenda pauza, ali se zato u prvoj ligi federacije igraju utakmice 5. kola. 7 utakmica na rasporedu u subotu, jedna od njih je i ona koja se igra u Kaknju, tamo se sastaju Rudar i Velež. Rudar je u prethodna 4 kola od mogućih 12 ispustio samo 2 boda i to u posljednjem duelu protiv Oraša u gostima. Za razliku od Rudara, Velež još uvijek na svom kontu ima samo 2 osvojena boda i 2 remija protiv Travnika i Jedinstva. Za sada su Velež i Novi Travnik jedina dva sastava koja nisu stvarila niti jednu pobjedu u prva 4 kola prve lige federacije. Kada su u pitanju ostali susreti, vrijedi izdvojiti duel koji je na rasporedu u nedjelju, kojem se sastaju Gošk i Visočka Bosna. Bosna je jedini neporaženi sastav lige, dok je Gošk svih 6 bodova izborio na svom terenu. Premijer Liga Bosne i Hercegovine za rukometaše starta 9. septembra, igraće 14 klubova. Zrinjski prošle sezone teško izborio opstanak, ove su ciljevi daleko veći. U klub su se vratili Vedran Delić i Filip Vistorop, a od novih imena tu su još Nikola Ivanović i Damjan Šarac. Zrinjski sezon otvara utakmicom protiv Vogošća u gostima, nakon čega slijedi duel protiv Borca u Mostaru. Idemo prvo kolo u Vogošću, koja je po meni i po budžetu sigurno favorit ovog prvenstva, međutim to ne znači da mi ne idemo gore odmah od prvog dana pokazati šta smo radili, zašto smo trenirali i kažem, ne idemo gore na izlet sigurno, idemo pokušati iznenaditi dalje svi koji budu, poslije dolazi Borac u Mostar, pa idemo u Maglaj, pa idemo u Derventu, znači uglavnom sve konkurenti iz samog vrha tablice, konkurenti sigurno koji svi koji pucaju na play-off, kažem, ali mislim da ćemo mi biti dobri, biti opasni i da ćemo nekima od tih koji se smatraju favoritima malo, kako bi rekli, pomrsiti račune. Damir Džumhur nastavlja sa svojim igrama po principu toplo-hladno. Nakon što je u prvom kolu eliminisao Bernarda Tomića, u drugom kolu ovogodišnjeg US Opena najbolje rangiranog BH tenisera savladao Ilja Marčenko iz Ukrajine u 3 seta. Po setovima bilo je 6-2, 6-4, 6-3 nakon svega 95 minuta igre. U prvom setu je Ukrajinac vrlo brzo poveo 5-0, u drugom je Damir vratio izgubljeni servis, ali opet zastao u 10. gemu, dok se u trećem setu presudnim pokazao brejk Marčenka za vodstvo od 5 na prema 3.